Ovaj skup od 3 dana treba da služi prvenstveno za uporedjenje performansi vodovoda uglavnom iz Dunavske regije. Znači, cela organizacija je u skopu Saveza Dunavskih vodovoda. Uvek se upoređuje jedna godina unazad, gde se tehničke karakteristike sistema upoređujemo međusobno, odnosno vršimo međusobno razmenu iskustava sa tih predstavnika vodovoda koji će biti prisutni. Ovo je nama s jednim delom neka vrsta obaveza bilo pre par godina i to u sklopu tih kredita koji smo uzeli. Pričam malo i o kreditu za prečistač koji je uskoro će i isteći, odnosno ovaj naš drugi kredit od ovih 11 miliona evra koji je delimično realizovan, a delimično je u toku. To je glavni cilj, naravno ima tu i par stručnih predavanja vezano za gubitke vode, to je kod svakoga dobro, naravno ovi vodovodi koji su više napredni od nas i presu se pridružili Evropskoj uniji, oni neke mere već su počeli da rade, naravno, zato što su dobili nepovratna sredstva, jer početak sa gubljenjem, znači sa bavljenjem gubitaka vode, tih skrivenih gubitaka, zahteva određeno prvo ulaganje praktično. Treba izraditi sistem mernih mesta i tek onda analizirati po nekim zonama šta će se dešavati. Da li možete reći šta je svim tim vodovodima koji će biti prisutni na ovoj konferenciji i vodovodu koji vi predstavljate, šta su zajedničke karakteristike, šta su zajednički problemi, već ste pomenuli gubitak vode, šta još možemo reći kao neke zajedničke probleme? Mislim da ono što je danas jako aktualno kod svih nas jeste energetska efikasnost. I tu smo na različitom stepenu razvoja, počev od energetske efikasnosti objekata, kod pročistača to je mnogo važnije. Nama najveći potrošači su ti aeratori koji imaju veliku snagu. Nedavno smo čuli od Segedinskog vodovoda koji će isto biti prisutan danas tu, da su uzeli jedan kompresor koji 20-30% manje struje troši u odnosu na naše, znači najverovatnije naša sledeća potrebna zamena, pošto ta oprema, taj 10-15 godina će biti jedna takva energetsko efikasni objekat. Koliko su njihova iskustva primenjiva kod nas? Pa, delimično jeste, oni su jako blizu nama, pa je to sve slično, naravno, oni su pola privatni, pa malo drugačije se raspravljaju i sa radnom snagom i sa celim tim upravljanjem i kako mi imamo utisak, neke pravne regulative kod nas su sasvim drugačije i odnosa tih zajedničkih vlastnika grada, odnosno vodovoda je malo drugačije, tamo je raščišćeno šta treba tačno da radi održavaoc, a samo ulaganje u nove mreže, to je van vodovoda, znači to je briga grada, odnosno države, odnosno oni su najviše razvijali od tih nepovratnih sredstava iz Evropske unije. Ja bih još želeo da dodam danas ćemo sklopiti jedan poslovni ugovor ili poslovnu saradnju sa par vodovoda, to je Bjelina, Novi Sad, Subotica i Segedinski vodovod. Isto tako namjeru je izrazio da se pridruži tom našem poslovnoj saradnji i vodovodi sa Primarija iz Rumunije. Pa ja ću danas držati predavanje o rezultatima jednog velikog istraživačkog evropskog projekta koji se zove Blue Green Dream, plavo-zeleni san,
Radi se o inovativnim metodama planiranja gradova, tako da bude ekološki isplanirani, da budu čistiji, uredniji, prijatniji za život, a isto da budu otporni na klimatske promjene i vremenske ekstreme, da budu sva ta rješenja koja se primenjuju ekonomski isplativija od klasičnih rješenja i da budu multifunkcionalni. Daje se sa jednim rješenjem, daje se više postoje sa više cijena. Da li možete dati neku procjenu koliko je daleko ta distanca od istraživanja do praktične primjene? Projekat je vrlo orijentisan ka praktičnoj primjeni, nije nekakva fantazija i tako dalje, i može već sutra početi se primjenjuje. Vrlo je bitno da gradovi, upravo sam danas došao ovdje, gradovi, infrastrukturna organizacija, vododekalizacija, planske službe, to prihvate. Kada oni to prihvate, onda to ide mnogo brže i elegantnije i onda su ta rješenja u praksi već odsutra. A ako se nalazi 100 razloga da nešto ne može, onda to se odlaže, a to neminovno dolazi. Moramo da naše gradove pripremimo za vrlo neprijatnu, neprijatnu scenariju negativnih utjecaja klimatskih promjena. I vidimo šta se dešava u svijetu, u Americi, u Kaliforniji, na proizvodnji, u Australiji, sve je to na sceni kod nas. Nešto smo rešavao, mi smo imali sreću da nismo toliko bili pogođeni ekstremno, ali ako na vreme ne počnemo da poduzimo mjere i da sređujemo naše gradove, imaće vrlo teške posljedice. Kakva nam je zakonska regulativa, da li ona doprinosi ostvarenju takvih istraživanja ili u nekim segmentima i koči? Zakonska regulativa u određenim segmentima već prilagođena, ali nije počela uzmana primjena. Ali to ne znači da ne treba dalje, treba i dalje usavršavati. Vrlo je bitno da se moraju u primjeni raditi neke alternativne rješenja i prihvatati najoptimalnija, najjeftinija i najprihvatljivija rješenja koja možda neki put ne budu bude jeftinija, ali moraju da budu u cilju da se postigne gradovi da budu otporni na klimatske promjene, da budu gradovi za ljude, za život, a ne za okolinu. Pa evo, ja ću danas prikazati rješenja za postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda. Srbija treba da izgradi preko 300 postrojenja. Subotica i Šabac su jedina dva grada koji su napravljeni, mada i to je mogla možda bude. I još uvijek možda se to i poboljša, a ostalih 300 i nešto gradova treba se raditi sa vremenijim, jeftinijim, čistijim tehnologijama. Ja ću danas prikazati nešto tehnologija i kako bi to moglo se primjenjuje u Srbiji, da ne bude na začelju da kao siroman plaća dva puta loše staro rješenje. Imam zadovoljstvo da vas u ovom prelijepom izdanju, kojim se kao Subotica ponosimo, pozdravim u ime gradonačelnika grada Subotice, gospodina Bogdana Labana, kao i u svoje lično ime, i da vam zaželim uspješan dan i ugodan boravak u našem gradu. Gradska kuća u kojoj se nalazimo za nas predstavlja simbol slobodnog, otvorenog i preduzetnog grada. Neću vas zamarati istorijom, godinama i brojkama, jer se u svemu tome možete upoznati na savremene načine. Ali želim da vam ukažem na to da je Subotica u prvim godinama 19. i 20. vijeka bila u mnogo čemu prva u širem okruženju kada su u pitanju uspostavljanje i razvoj institucija, infrastrukture, ali i njenog katastra, industrializacije, usluga, kulture, zdravstva, sportstva i obrazovanja. Prvo javno osvetljenje, prvi makadamski putevi i staze, prvo narodno pozorište, prvi bioskop, prva gimnazija, prva bolnica, prvi letač i biciklista Ivan Sarić, prvi javni vodovod na Paliću, nakon 3 godine i u gradu, prva javna kanalizacija, prvi prečistač otpadnih voda 1975. godine u Jugoslaviji, prvo sedište poslovnog udruženja vodovoda Vojvodine, a potom Jugoslavija, pa sve do prvih uvođenih funkcija za bolji kvalitet usluga i odnose prema potrošačima u vodovodu, postrojenje za tretman sirove vode, laboratorije voda i vodomera, elektronske evidencije obračuna i naplate usluga. Danas možemo da kažemo da ovaj grad neguje i razvija te tradicionalne vrijednosti savjesno i odgovorno u interesu svih građana i građanki. Naročito kada infrastruktura u pitanju koja je osnov više kulture življenja, funkcionisanja i osnova za ekonomski, društveni, turistički razvoj grada. U posljednjih 10 godina kreditnim, donacijskim i budžetskim sredstvima realizovano je više projekata u oblasti komunalne vodoprivrede,
i zaštite životne sredine, od kojih želim posebno da izdvojim. Izgradnja novog, savremenog i što je najbitnije, funkcionalnog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, koji pored mehaničkog, biološkog, raspolaže i mogućnostima tercijalnog prečišćavanja, a što je bitno napomenuti, tretman biogasa u ovom postrojenju se proizvodi i značajan deo električne i toplotne energije za sopstvene potrebe. Izgradnja i dalji razvoj magistralne vodovodne i kolektorske kanalizacione mreže, što predstavlja neophodan uslov za razvoj sekundarnih mreža i priključenja novih korisnika na infrastrukturu. U toku je izgradnja druge fabrike voda, koja treba da obezbedi 100% kvalitet pijaće vode u gradu i na Paliću prema evropskim i domaćim standardima. Takođe, u toku je realizacija projekta zaštite biodiverziteta jezera Palić i Udaš na osnovu donacijskih sredstava Kartne banke iz Nemačke, koji će se realizovati proširenje kanalizacione mreže i rekonstrukcija postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na Paliću, izgradnja zaštitnog polja za i biciklističke staze oko jezera, što će uz realizaciju izgradnje akvaparka i spa centra koji su u toku doprineti da Palić ponovo bude, pored ugodnog mesta za život građana i boravak gostiju, turističko, zdravstveni centar i banja u ovom regionu. Nešto kasnije, večeras između vodovoda Segedina, Bijeljine, Novog Sada i Subotice i lokalne samouprave ćemo potpisati sporazum o našem partnerstvu na unapređenju komunalne vodoprivrede i razvoju znanja, iskustava i dobrih praksi, što po mom mišljenju predstavlja i suštinu benchmarkinga. Prethodno sam navela šta sve činimo da bi održivo razvijali naš sistem javne infrastrukture. Ta gradska imovina, inače veoma skupocena i vredna, još uvek razvija u pravcu obima dostupnosti i više kvaliteta življenja građana, privrede, javnih ustanova i drugih potrošača. Međutim, sa tom imovinom treba pažnje upravljati kako bi joj omogućili dodatnu vrednost. Iz tih razloga želimo da ostvarimo partnerske odnose između četiri grada i vodovode iz tri države, da zbog ograničenih budžetskih mogućnosti, uporedujući tri više različitih modela organizacijalno-vlasničkog restrukturiranja i razvoja i regulatorstva, dođemo do razmene implementacije pozitivnih saznanja i iskustava koji bi postigli ciljeve ovog sporazuma. Podizanju svesti sadašnjih i budućnih korisnika o značaju resursa vode i njenom racionalnom korišćenju, jačanju kapaciteta lokalnih vlasti i vodovoda na upravljanju, nadzoru, kontroli, organizaciji, funkcionisanju razvoja ove značajne delatnosti, unapređenju efikasnog i ekonomičnog upravljanja funkcionisanja ovih sistema, postizanju integrisanog upravljanja infrastrukturnim sredstvima i imovinom i unapređenju saradnje i sveukupnih odnosa korisnicima i drugim zainteresovanim stranama. Na kraju želim da istaknem da je sve ovo što radimo u duhu stavova i povelje organizacije Ujedinjenih nacija. Pravo na vodu predstavlja jedno od osnovnih ljudskih prava. Države, međunarodne organizacije, lokalne samouprave i operateri u oblasti voda se pozivaju da pruže podršku izgradnjama privrednih kapaciteta i prenosa tehnologije znanja i iskustava kako bi se povećali napori da se za sve ljude obezbedi zdravstveno, ispravna, čista, pristupačna voda za piće kao i kanalizacija. Voda predstavlja prirodno dobro i nasljeđe čovečanstva. Njom treba rukovati na socijalno odgovoren, fer način radi njenog očuvanja za sadašnje i buduće generacije. Još jednom želim vam uspješan rad na ovoj konferenciji i ugodan boravak u gradu Subotici. Dobrodošli. Čast mi je da vas pozdravim ispred pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dr. Vuka Radojevića i u svoje lično ime. Da pokrajinska vlada, odnosno pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo vodi brigu o stanju resursa radi njihove dostupnosti svim sadašnjim, ali i budućim generacijama, kao i o zaštiti kvaliteta vode, govori činjenica da je naš sekretarijat od formiranja ove pokrajinske vlade od juna 2016. godine sufinansirao ukupno 123 projekta vodosnabdevanja i objekata fekalne kanalizacije na teritoriji 39 različitih jedinica lokalnih samouprava. Ukupna vrednost projekata bez PDV-a iznosi 1 milijardu i 560 miliona
miliona dinara, od čega sredstva pokrajinskog sekretarijata iznose preko milijardu dinara, a ostatak predstavljaju sredstva koja su jedinice lokalnih samouprava opredelile svojim budžetom za ove namene. Posebno bih istakao da je osnovni cilj ovih investicija da se njihovom realizacijom obezbeđuju neophodni uslovi za život, što za rezultat ima sprečavanje migracije stanovništva iz prigradskih i ruralnih sredina. Od polovine 2016. godine do danas, koje su zajednički finansirali Subotica i Sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, iznose preko 47 miliona dinara, od čega sredstva Sekretarijata iznose skoro 32 miliona dinara. Tako je, na primjer, naselje Nosa dobilo vodovodnu mrežu, kao i ulice na teritoriji mesne zajednice Makova Sednica. Gradi se objekat za deponisanje vode u ulici 51. divizije, izgrađena je kanalizaciona mreža u Hipodromskoj ulici itd. Dear representatives, I would say from the water sector, and whenever we come together in these occasions, we call ourselves a water family, representatives who have one thing in common: to work for a good water supply, to work for the responsibility of good availability of water in your town or in the region. I'm happy to be here, and thanks to the Deputy Mayor, which gives us a very clear introduction, a very interesting introduction. I don't want to start with a presentation myself about what has been achieved in IWD. I may just use this opportunity to tell a little story of where we're coming from and where the IWD is coming from. For me personally, it's always impressive to travel to cities this time here to Subotica, and remember the time when we started the idea of IWD. This was in 1993, when we initiated in the water sector, together with some water utilities, the idea that after the rays of the Iron Curtain, we should reach out, take our hands, and work together with the colleagues in the region of the Danube. And we witnessed and we have the experience that there was a strong demand at the beginning, with a long agenda of things which we should do. And especially beside the whole Danube region, the Balkan region itself was always one of our main focus, because there was really a growing demand and there was work to do to bring those various utilities which are working in the region together. U svom radu, od kako postojimo, Vodovod postiže interaktivan i slobodan protok znanja, inovacija, iskustava i dobrih praksi, kao u regionu Severne Bačke, tako i sa vodovodima Vojvodine, Srbije, bivše Jugoslavije, sa vodovodima Mađarske, jer obostrano radimo na tome da granica nije ta koja nas deli i spaja. U duhu Evropske povelje o vodi, kao što se kaže, voda ne poznaje granice. Pokrenuli smo i prvi smo osnivač poslovnog udruženja vodovoda i kanalizacije. Članice smo udruženja za tehnologiju voda i sanitarno inženjerstvo. Među prvima članice Svetske asocijacije voda i Međunarodne asocijacije vodovoda u slivu rijeke Dunav. Takođe, tokom 2016. i 2017. godine, zajedno sa vodovodom grada Budimpešte, učestvovali smo u projektu globalnog partnerstva za vode Ujedinjenih nacija, OPA. Imamo tradicionalnu produktivnu saradnju sa Segedinskim vodovodom, naročito na razmeni znanja i iskustava. Imamo primeran odnos sa gradom, lokalnom samoupravom, naročito na traganju i obezbedjenju sredstava, tu mislim na pokrajinski gradski budžet, na Evropsku banku za razvoj, KfW banku, za značajnije investicije u oblasti voda. U okviru Dunavskog programa za vode,
predstavnici menadžmenta i naši stručnjaci, učesnici u tom programu, analizirali su u otvorenim komunikacijama sa svojim kolegama performanse učinaka pojedinih vodovoda i odnose njihovih gradova kao osnivača prema njima. Novi Sad je jedan od najvećih privrednih i društvenih centara Srbije i Vojvodine, grad otvoren za saradnju, ima primjeren odnos prema vodovodu i drugim operaterima koji obavljaju, organizuju i održavaju linijsku infrastrukturu. Novosadski vodovod ima široku mrežu saradnje sa ostalim vodovodima iz Srbije i koordinira njihovo učešće u projektima Dunavskog programa za vode. Putem ovog sporazuma otvara se šira mogućnost za razmjenu znanja i pozitivnih iskustava. Ima jedan od najmlađih i savremenih sistema snabdevanja vodom i sistem odvodnjenja i pročišćavanja otpadnih voda koji je finansiran sredstvima Europske unije i donacije u Švedskoj. Ima veoma dobar model organizacionog vlasničkog restrukturiranja u akcionarsko društvo sa većinskim učešćem kapitala grada i grada. Zahvaljujući mladoj i obrazovnoj strukturi stručnjaka i zaposlenih, ima veoma dobre reprezentativne indikatore performansi naročito u pogledu integrisanog upravljanja infrastrukturnim sredstvima, kao i otkrivanju gubitaka na mreži i smanjenje neprihodovane vode. Više godina unazad, gradonačelnik grada Vienne je predsedavao mrežom asocijacija lokalnih samouprava Jugoistočne Evrope. Segedin je tradicionalno otvoren grad, raspolaže sa jednim od najstarijih, ali zbog kontinuiranog ulaganja u razvoj i veoma modernim i efikasnim sistemom vodosnabdevanja, odvodnjenja i prečišćavanja otpadnih voda. Ima primjeren model organizacionog vlasničkog restrukturiranja koje vodi u vrhunski reprezentativni indikator performansi, u postovanju kao u učinku tehnologije, tehnike i doprinosu menadžmenta, struke i zaposlenih efikasnog poslovanja. Pored partnerskog odbora i sekretarijata, ukosnicu ovog sporazuma čini rad na nivou radnog grupa, u mišljenju smo najbitnijim segmentima rada lokalnih samouprava i vodovoda, kada je delatnost komunalne vodoprivrede u pitanju. A to su organizacijalno vlasničko strukturiranje, upravljanje imovinom i sredstvima, finansiranje investicija i investicionog održavanja i tarife, efikasnost i kvalitet usluga, otvorene dvosmerne komunikacije sa korisnicima i drugim zainteresovanim stranama, razvoj i modernizacija usluga i podnošenje projekata za obezbeđivanje sredstava i saradnja sa domaćim i međunarodnim asocijacijama. Iz navedenih razloga, potpisivanjem i primjenom ovog sporazuma, navedeni gradovi i operativi voda bi pružili značajnu podršku ostvarivanja načela organizacije Ujedinjenih nacija na pružanju podrške izgradnji, unapređenju kapaciteta i prenosa tehnologija, znanja i iskustava kako bi se za sve ljude obezbedila zdravstvena ispravna, čista, dostupna i pristupačna voda za piće, kao i odvodnjenje i prečišćavanje otpadnih voda. Međunarodno udruženje vodovoda u slivu rijeke Dunav, i mreža asocijacija lokalnih samouprava i Jugoistočne Evrope, NALAS, kao regionalne mreže i strateški partneri ohrabruju i pohvaljuju ovu inicijativu i pozitivni primjer saradnje između lokalnih samouprava i preduzeća u sektoru vodovoda